što ima popustiti, nema što se popuštiti. Dakle, jasno je, evropskim standardima je rečeno, čak i imati pismo, javnu izjavu Eichhorstove koja je rekla da sjedište nije određeno i da evropski standardi to ne određuju, jel tako? Može da se priča o nekom okviru rada, ali da to odredi gdje će biti, to nije posao međunarodnog faktora. Čim je ona to uradila, nakon dva sata Murphy, taj isti Murphy je rekao da to ne dolazi obzir i onda sada muslimani neće da o tom da pričaju. Pa evo, nećemo da pričamo, okej. Znači, nema tu priča o popuštanju, nije to stvar koja se pokušava ovdje, mi smo kreteni koji ništa ne radimo, sam izmišljamo kako ćemo nešto uraditi. Znate, kako ćemo nekom zagorčati život. Zašto? Ako se vi borite za Bosnu i Hercegovinu, kao što ti pričaju po Sarajevu, a šta je problem da bude sjedište u Banja Luci apelacijenog odjeljenja? Kao, kažete, onda moraju zatvorenici ići iz Sarajeva na sudovanja kad dođu u tu poziciju u Banja Luku, pa šta? Pa znate vi koliko ljudi iz banjaluških zatvora išlo po Sarajevu, pa šta je bilo problem? Po čem je bio problem? Imate li neku drugu argumentaciju? Zašto izmišljate to? To ne može da bude argument. Prema tome, to je to. Druga stvar, ne može da sud Bosni i Hercegovini odlučuje o imovinskim odnosima između Bosni i Hercegovine i Republike i entiteta. To kao da smo potpisali smrtnu presudu za Republiku Srpsku, zato se neće desiti. Svaka čast, ja i ne razumijem zašto je kod Borjana Krišta toliki neki optimizam. Imate stvari koje traju, decenijama traje priča oko toga kako birati hrvatskog člana predsjedništva i šta se dešava, ništa. Pa šta se desilo? Jer propao svijet, nije propao svijet. Ja samo mislim da mi smo u boljoj poziciji, kad dođemo sutra, eventualno nećemo. Ovo se dobija preporuka za pregovor. Nema datuma, nema screeninga, nema ničega. Mi kad dođemo u poziciju da se pregovara o vladavini prava, i onda će neko da sjede i kaže, moraju se saglasiti akti jedni sa drugim ili tako dalje. U Ustavu ne piše da Bosna i Hercegovina ima pravo na pravosuđe. Šta ćemo onda? Šta ćemo tad? Mijenjati Ustav? Teško. Dakle, da oni gube priliku da nešto urade ako hoće. Mi smo samo htjeli da, eto, pokažemo. Ja čak mislim i ono što sam rekao, da taj sud ovdje kad bi zasjedao u Banja Luci, da bi bio daleko nezavisniji nego ovo što gledamo po Sarajevu. Neće. Dvije stvari te neće desiti, nikoga ne oslovljavam, vam samo kažem. Znači, ako je osnovno odjeljenje u Sarajevu, apelacijone će biti u Banja Luci. Neće on određivati gdje će biti u Republici Srpskoj. Šta ako mi kažemo u Novom Gradu? Peto, neće biti ni u Novom Gradu, ali će biti u Banja Luci. Kad su spremni, pričat ćemo to.